Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Impuls, informativnu emisiju i televizije. U okviru mjera štednje, Ministarstvo financija predlaže vladi da budžet bude niži za oko 160 miliona eura. U cilju uštede, država treba da smanji kapitalne izdatke i fond za plate. To bi značilo njihovo smanjenje i do 30%, što je za sindikalno udruženja neprihvatljivo. Ukoliko prođe predlog Ministarstva financija, smanjenje novca u državnoj kasi za 160 miliona eura najviše će osjetiti javna administracija, prosvjeta i zdravstvo. Plate bi se mogle smanjiti do čak 30%, pri čemu bi najviše bili pogođeni oni sa većim radnim stažom. Smatramo da ukoliko ne dođe do smanjenja fonda zarada, teško možemo stale troškove dalje smanjivati. Predstavnici vlade, sindikata i poslodavaca već uveliko raspravljaju o izmjenama opšte kolektivnog ugovora. Njima se predviđa promjena obračuna minulog staža na zaradu, smanjenje minimalne cijene rada, smanjenje naknada za topli obrok i regres. Sindikalci se protive takvim rješenjima i predlažu da se smanjenje vrši proporcionalno cijeni rada. Poručuju da nisu isključivi i da ima prostora za kompromis. Nećemo da idemo ispod onoga što sad imamo. Naš je predlog, kao što je urađeno u okruženju, da se zamrznu plate. To bi bio naš doprinos. Možda bi mi u zdravstvu tako nešto pristali na te 3% koje treba da dobijemo u januar ove godine. Ali bilo što drugo, ni regres, ni topli obrok, po nama nije prihvatljivo ni na koji način, pogotovo cijena rada da se smanjuje. Kako vlade i sindikalci čvrsto stoje pri svojim stavovima, i jedni i drugi imaju rezervnu varijantu ukoliko pregovori propadnu, ali ne žele da otkriju o čemu je riječ. Mi smo već predložili određeni set mjera, ako ga vlada usvoji, idemo dalje s tim drugim setom, to je plan B. Iako imaju neki plan B, mi svakako ćemo osmisliti strategiju našeg djelovanja. Ne iz razloga što želimo stalno da izvodimo štrajkove i pravimo proteste, nego što smatramo da vlada mora da nađe druga rješenja. Mislimo da u Crnoj Gori ima načina da se budžet napuni, ne da se uzima od onih koji imaju najmanje. U Ministarstvu financija kažu da su mjere štednje već rezultirale uštedom od oko 43 miliona eura od jula do oktobra.